Koje tvrtke zaslužuju titulu strateške? Proizvodi iz usluge i usluge bez kojih ostatak gospodarstva ne može normalno funkcionirati. Oporezivanje studenata. Kad su shvatili koliki je bunt studenata, jednostavno su suspendirali pravilnik. Autoškole idu u liberalizaciju. Hak je do sada imao ovlasti kakve valjda samo još u Sjevernoj Koreji imaju. Informer. U subotu prije podne nakon emisije Bez kočnica na Novoj TV.